Na ulasku u prostoriju Obrenovačkog udruženja penzionera istaknuta je konačna rang lista penzionera kojima je odobren odlazak na besplatnu 10-dnevnu banjsku rehabilitaciju. U udruženju penzionera pozivaju sve članove kojima je odobren odlazak u banju da slede već ustaljenu proceduru pred odlazak. Sada sledi za jedno 5-6 dana doće na kućne adrese koju je ko dobio banju. I imaće tamo i broj telefona, pa neka malo budite ažurni pa pozovite broj telefona da vam se ne bi desilo da koristite banju u decembru i januaru, a vama ne odgovara. Izmislite nešto pa ne, tako se dogovorite. Pre objavljivanja konačne liste penzioneri su imali pravo na žalbe. Vrlo malo je bilo pomeranje na one žalbe koje su uložili. Jer većina žalbi je se odnosila, ljudi koji su koristili banju prošle godine žele i ove godine. Međutim, to komisija nije dozvoljavala. I oni koji nisu želeli, kao što svake godine opominjemo, 34 od njih je koji su imali inostranu penziju i ne donesu. Ja sam to objašnjavao, nema veze za socijalno, da li je to 5 evra, da li je to 150 evra, oni glavno hoće potvrdu i onda oni preračunavaju dinare i šalju za banje. Sad je na red samo na vama penzionerima da se obratite vašim poštarima, da ne bi bilo kao prošle godine da se kao nepoznate adrese i 29 poziva je vraćeno, samo na razumevanje poštara sa ove teritorije mi smo došli do tih poziva i naknadno ih zvali kućama. U udruženju očekuju da će pre odlaska biti promjena na spisku. Ja to bi zamolio onoga penzionera koji ne može da ide stvarno iz nekih njegovih razloga, neka dođe kod mene, neka donese taj poziv, da ja mogu da zovem PIO i da mjesto njega ide drugi penzioner, a ne da nam propada to mjesto. To već nije u redu i mnogo penzioneri su zloupotrebljavali pošto prošle godine nisu išli zbog korone pa su koristili sada februaru, martu, aprilu i maju pa su mislili da će proći, neće ih biti u spisku da su koristili. Sve imaju u banji, u ovim PIO, tako da neće biti nikakvih problema. U srpskim banjama ove godine besplatno će boraviti 126 obrenovačkih penzionera.